Osnovni cilj akcije je da se besplatno proveri tehnička ispravnost vozila kako bi se uočene neispravnosti blagovremeno otklonile, a time ostvarili povoljni preduslovi za bezbedno odvijanje saobraćaja. Osim pomenutog, znatno bi se povećao stepen ispravnosti vozila na našim putevima. Za vreme sprovođenja akcije saobraćajna policija će vršiti pojačanu kontrolu vozila i vozača, posebno na putevima i ulicama u naseljenim mestima i vozačima ukazivati na značaj ispravnosti vozila u saobraćaju, posebno uređaje za upravljanje i zaustavljanje, uređaje za spajanje vučnog i priključnog vozila, pneumatika, svetlosno-signalnih uređaja i uređaje za pogon na sabijeni ili tečni gas, kao i poštovanja pravila saobraćaja. Tokom sprovođenja akcije za uočene tehničke neispravnosti na vozilu, saobraćajna policija neće preduzimati mere prekršajnog progona, već će vozače upozoravati da iste otklone ili ih upućivati na liniju tehničkog pregleda radi detaljnijeg pregleda vozila i eventualnog otklanjanja neispravnosti na vozilu, uz napomenu da je kontrola tehničke ispravnosti vozila besplatna i preporuku gde može da se izvrši. Nakon završetka akcije, saobraćajna policija će pojačano vršiti kontrolu tehničke ispravnosti vozila uz dosledno sankcionisanje prekršaja i isključivanje iz saobraćaja tehnički neispravnih vozila.